U povodu hidžretske nove godine po svim džematima Medžlisa islamske zajednice Gračanica upriličene su svečanosti i podjela novogodišnjih paketa djeci. Evo kako je bilo u Šarenoj džamiji u Gračanici. Imam džemata Šarene džamije Fadil Efendija Karić zahvalio se svima koji su pomogli organizovanje svečanosti obilježavanja hidžretske nove godine, spomenuvši svoje džematlike, te Nihadu Okanović Softić i Asocijaciju žena SDA, Gračanica, Havku Terzić, Fadila Žepića, Nešada Šabića, Dževidu Zahirović te firme Slatka Varoš i Konjić. Hidžretsku novu godinu čestitao je i glavni imam Medžlisa Gračanica Smajo Efendija Mustafić. Braćo i sestre, omladino, djeco, ja mi predstavljam posebno zadovoljstvo da sam večeras evo ovdje i da vas mogu poselamiti. I naravno, pridružujem se čestitkama imamu Fadilu Efendiji povodom nove hidžretske godine. Također, želim da ona bude vama svima hajru i Benečika, Bulga. Zahvaljujem se i molim uzvišnog Allaha Šanu da vas nagradi što ste evo došli ovdje u ovom broju, da na jedan doista svečan način obilježimo ovaj značajan događaj u povijesti Islama. Nek se srca otvore i nek se vam zazbore. A ne znaju, svi snivaju dubom sam.
Da će noća